50% je bespovratni grant, to su bespovratna sredstva za investicije od 20 do 50.000 evra. 40% je kredit poslovnih banaka koji su sključili ugovore sa Ministarstvom poljoprivrede sa njihovom kamatom negde otprilike, kako kažu, od 4 do 5% sa rokom vraćanja od 3 do 4 godine i 10% su osnovna sredstva, odnosno su sredstva, sopstvena sredstva farmera. Ovo je jedini konkurs, jedini način i mogućnost za obnovu sada po ovim važećim pravilnicima da farmeri obnove svoj vozni park što se tiče traktora. Zatim tu ne ulaze samo traktori kao investicija, međutim mogu da dođu i ostale mašine. Veoma bitno je u ovoj priči da farmer ima saradnju sa, tako se zovu, agregatori, a to su u stvari otkupljivači proizvoda animalnog porekla.